120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Koreć, ovo su vesti za 24. april. Ukupan broj lica zaraženih COVID-19 infekcijom u autonomnoj pokrajini Vojvodini i dalje opada, pa se u Kliničkom centru Vojvodine u Novom Sadu te infekcije trenutno leči 81, a u opštoj bolnici u Pančevu 115 pacijenata. Među obolelima koji su hospitalizovani u Kliničkom centru Vojvodine na mehaničkoj ventilaciji se nalazi njih 9, a u opštoj bolnici u Pančevu 1. Istovremeno, u privremenoj izolacionoj bolnici u hali 1 Novosadskog sajma predviđeno je za lečenje obolelih sa lakšom kliničkom slikom COVID-19 infekcije, smešteno je 90, a u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju Nakoviću Apatinu 45 pacijenata. I pored višednevno kontinuiranog opadanja ukupnog broja obolelih od COVID-19 infekcije, na građane se apeluje da nastave da se ponašaju maksimalno odgovorno i da primenjuju sve osnovne mere predostrožnosti poput strogog poštovanja socijalne distance, nošenja zaštitnih maski i rukavica i upotrebe dezinfekcionih sredstava. Od 18 sati do ponedeljka u 5 sati ujutru u Srbiji je na snazi policijski čas. Kako je krizni štab objavio da se situacija sa epidemijom smiruje, epidemiolog Predrag Kon je rekao da će se mere postupno ukidati i da će pandemija biti odjavljena onog momenta kada to učini Svetska zdravstvena organizacija. To znači da će za prvomajske praznike verovatno i dalje važiti policijski čas, ali s obzirom da 1. maj pada na petak, on bi mogao da počne u četvrtak u 18 časova i da traje do ponedeljka u 5 časova ujutru. Još se čeka zvanična potvrda ove informacije. Na zahtev Crvenog krsta Vojvodine, vlada autonomne pokrajine Vojvodine je iz pokrajinskih robnih rezervi obezbedila 10.000 urgentnih paketa hrane i higijene, od čega je za opštinu Plandište opredeljena količina od 100 paketa. Volonteri Crvenog krsta Plandište su odmah nakon dobijanja artikala krenuli sa pakovanjem i započeta je podela paketa hrane i higijene na teritoriji ove opštine. Distribucija se vrši vozilom Crvenog krsta, a paketi se odnose najugroženijim porodicama na kućnu adresu. Očitavanje stanja gasa za april mesec vršit će se od danas do 28. aprila. Iz javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar pozivaju sve korisnike usluga da u skladu sa preporukom Vlade Republike Srbije sami istaknu stanje gasa na vidno mesto. Za vikend u Vršcu delimično oblačno uz najvišu dnevnu temperaturu do 25 stepeni. Pratili se 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijatno. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.